kupio Mujo nov automobil sa kompjuterom. Krene on tako u vožnju kad najdaret, kaže kompjuter. Mujo, ne vozite 60 km na čas, ograničenje je 50. Nije prošlo mnogo, opet se kompjuter oglašava. Mujo, ne vozite 80 km na čas, ograničenje je 50. 2 minuta kasnije, eto opet kompjuter. Mujo, zaustavite automobil da ja izađem, pa vi nastavite sa vožnjom.